multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Dobar dan svima, zahvaljujem se svim prisutnim predstavnicima medija koji su danas ovdje sa nama na ovom presu vezano za šesti za redom Ušće Fest, znači 2019. ove godine se održava 21. jula na već dobro poznatoj lokaciji Ušće kod Voljevca. Lokacija koja zaista nama u turističkoj organizaciji uopšte našoj opštini predstavlja jedno značajno mjesto kako za razvoj raznih vidova turizma koje taj uopšte region pruža našoj opštini, tako evo i mogućnost da se upravo na tom mjestu i organizuju ovakve jedne, da kažem, manifestacije koje promovišu ne samo, da kažemo, neki nama dobro poznati rock zvuk, već mjesto koje pruže mogućnost zabave, druženja, rekreacije. Nadamo se u budućem periodu mjesto gdje će mnogi dolaziti da kampuju, jer raznim projektima kojima mi apliciramo želimo da Bistricu približimo i za jednu takvu vrstu turizma u našoj opštini. Ove godine Ušće Fest, kao što dobro znate, o čemu će Vlado malo više reći, zaista dovodi veoma značajna imena naše muzičke scene, dakle ljudi koji svojim radom, svojim kvalitetom opstaju dugi niz godina. Nama je izuzetna čast i zadovoljstvo što smo ove godine domaćini upravo takvim jednim, da kažem, umjetnicima, kao što su dakle grupa Plavi orkestar koji je opstao dugi niz godina na sceni, također kvalitetni muzičari kao što su Đorđe David, Ivana Peters, također ne zaboravljamo ni naše, da kažem, muzičare iz naše države, to je veoma kvalitetna grupa Akademije iz Bara, a ono što je nama izuzetno bitno jeste da svake godine na Ušće Festu želimo da damo šansu, promovišemo i naše talente, ljudi iz našeg grada, naši dragi sugrađani. Ove godine to je Isak Šabanović, nama svima dobro znan, momak koji zaista pokazuje da ne samo što ima talent, već ima i svu našu podršku. Tako da evo, imat ćemo prilike ove godine da uživamo svime njima, onome što oni nama mogu predstaviti. Nadam se da će ove godine Ušće Fest pokazati i dokazati da on može da opstane, da sve ove godine zaista se trudimo da podignemo nivo tog festivala na veći, dakle na jedan veći nivo, kvalitetniji. Ove godine smo se zaista potrudili i da svi ti neki nedostaci koji su, kao i svaki festival koji zaista sa sobom nosi razne izdatke i, da kažemo, možda i neke manje probleme, pokušamo dakle da prevaziđemo iz godine u godinu. Zaista smo srećni što naši sugrađani prepoznaju taj naš rad i trud i evo očekujemo ove godine da ćemo se velikom broju družiti na Ušću. Vlado će reći preciznije o svim detaljima i tehničkim aspektima samog festivala. Ono što želim da istaknem jeste da želimo da ljetna turistička sezona u našoj opštini protekne u najboljem mogućem redu. Mi ćemo se zaista svi potruditi, kao i naši hotelijeri, ugostitelji, naša lokalna uprava, mi ispred turističke organizacije, da svim posjetiocima naše opštine tokom ljetne sezone ponudimo jedan zaista dobar program, što kako kulturni, tako sportski, takođe i u turističkom smislu ono što Bijelo Polje ima da ponudi, pored dva velika potencijala o kojima ne bih sada pričala, kao što svi već dobro znamo o čemu se radi, planini Vilasnice, Đalović i Pećini, dakle projektima koji su veliki u toku, dakle njihova valorizacija. Bijelo Polje ima i da ponudi druga mjesta, druge, da kažem, dijelove svoje opštine koje također moramo valorizovati, turistički približiti svim našim posjetiocima i turistima, a također i svima nama. Tako da evo, ovom prilikom želim da skrenem pažnju da Bijelo Polje zaista ima šta da ponudi, a također se nadam u budućem periodu da će i tokom zimske turističke sezone Bijelo Polje biti mjesto kojim će se rado dolaziti i uživati u tim turističkim potencijalima. Evo, toliko od mene sad za sad, ukoliko da nekih pitanja, tu sam, a evo sad bih dala riječ Vladanu da Čamparu da još nešto kažem. Evo, naravno, ja ću se u tom dijelu više posvetiti neposredno samom festivalu i samoj organizaciji. Jako nam je važno da ove godine, u odnosu na nivo organizacije, u prošloj godini smo pomjerili sigurno za jedan nivo, jer su uređeni prilazi samom Ušću. Na Ušću sad ima rasvjeta koja prati, gradska rasvjeta koja prati iz naselja Njegnjevo i Kubovač, tako da su prilazi znatno bolji, znatno bolje osvjetljeni, znatno sigurniji.
put koji se prilazi na, na samu lokaciju Ušće je znatno širi, tako da imamo mnogo bolje uslove za realizaciju festivala. Na čemu posebno zahvalnost i opštini Bijelo Polje i turističkoj organizaciji na prepoznatom značaju da polako infrastrukturno i na taj način uređujemo prostor na kojem se dešava sam festival. Direktorka je već pomenula, znači izvođače, mislimo da smo napravili i ove godine tradicionalno dobar program i da smo u suštini znači zastupljeni sa sjajnim bendovima s prostora bivše Jugoslavije koji su obilježili rock scenu i da ćemo i ove godine znači imati broj publike kao i svih ovih godina. Ono što možemo da kažemo da za ovih 5 godina je sigurno blizu 50.000 ljudi prošlo kroz Ušće Fest, na što smo činjenicu na koju smo strašno ponosni, posebno jer se dešavamo u gradu, bijemo u polju gradu festivala, u gradu gdje imate znači još niz festivala koji ostavljaju i trag i na međunarodnoj i da kažemo i na festivalskoj sceni u Crnoj Gori. Važno za publiku jeste da je ulaz naravno besplatan i ove godine, da je obezbijeđen autobuski prevoz i tu je jako da ljudi koriste autobuski prevoz koji će biti u više linija od nekih 11 sati tokom dana kreće, pa sve do završetka koncerta bit će dovoljno autobusa da se svi vrate, da normalno funkcionišu, kako ne bi stvarali nepotrebne gužve sa kojima imamo problema svih ovih godina. Jednostavno, dolazak autobusom je najbolje rješenje i za ono ko želi da se uživa i da bude na festivalu, a i da se bezbjedno i sigurno vrati sa festivala. Svaka upotreba, postoji određen broj parking mjesta, naravno ograničen, ali ono što znate da na većini festivala se i parkinzine obezbjeđuju, da je to nešto što se nalazi znatno udaljenije od samog mjesta festivala, tako da eto, na tom aspektu posebno polažemo pažnju i molimo ljude da koriste autobuski prevoz i time olakšaju i nama i sebi, znači, realizaciju festivala. Što se tiče tih nekih drugih detalja, tokom cijelog dana imat ćemo nastupe DJ-a, a koncertna priča počinje od nekih 18 časova i trajeće, znači, do nekih sat vremena iza ponoći. Prvi će nastupiti naš sugrađan Isak Šabanović u nekih 18.30. U 19.30 dolazi već pomenuta Akademija, on je bend iz Bara, cover bend koji traje već 30 godina, momci koji će sigurno obilježiti Ušće Fest uz sve zvijezde koje smo doveli. U 20:30 ide Đorđe David i Ivana Peters, 22:30 je nastup Plavog orkestra. To su neki detalji koji mi smatramo da je vrijedno pomenuti. Od onog drugog dijela jeste da su pokrovitelji festivala turistička organizacija, opština Bijelo Polje, da su festival pomogli tradicionalno kao i svih ovih godina Nišičko pivo, Mercator International, Hade Laković, Franca i klub Sparta. Naravno, svi sve preskonali svojim mogućnostima i u skladu sa nekim svojim procenama marketinškog interesa, ali uglavnom zahvalni smo svima na medijima, na medijskim sponzorstvima, na medijskoj podršci, jer zajedno sa vama činimo festival boljima. Ono što je najbitnije jeste publika, ona koja dođe, festival je uspio, zavisi od broja publike, a publika čini festival uspješnim. Hvala.